Pred futbolerima Bana ovog vikenda je utakmica kojom će završiti sa obavezama za jesenji deo sezone u šumadiskoraškoj zoni. U 13. kolu očekuje i gostovanje u Grbici, gde će se sastati sa domaćom Slobodom. Biće ovo duel dva tima koji zauzimaju posljednje dve pozicije na tabeli, s tim što Raščani imaju bod više. Utakmica Sloboda Bane biće odigrana u subotu od 13 časova. Futboleri Rudara i Granita za vikend će odigrati mečeve pred posljednjeg 14. kola Lige Raškog okruga, odnosno Međuopštinske lige. Baljevčani će za protivnika imati još jednog Novajliju u ligi. Kao gosti sastaće se sa Zvezdom iz Čukojevca. U oči ovog kola obe ekipe zauzimaju poziciju u donjem delu tabele. Zeleno-crni su uspešni, imaju 16 bodova, dok domaćin ima 7 manje. Susret je na programu u nedelju o 13:30. U isto vreme u nedelju će i futboleri Granita na teren, koji će u 13. kolu Međuopštinske lige ugostiti Apolon iz kraljevačkog naselja Kovači. Granit je trenutno 14. sa 11 bodova. Na drugoj strani Kraljevčani su petoplasirani sa 22 boda i u najavi nas očekuje interesantan meč. Utakmica u nedelju u Jošaničkoj banji počinje u 13:30. Rukometaši Bana će put Topole ovog vikenda, gde ih očekuje duel sa domaćim Karađorđem u okviru 7. kola prve lige Zapad. Naš tim će pokušati da dođe do prvih bodova sa strane. Meč se igra u nedelju, a početak je u 19 časova. Odbojkašice Raške i odbojkaši Rudara utakmice u okviru 5. kola druge lige Zapad odigraće na svom terenu. Rašanke će biti u prilici da dođu do prvih bodova u sezoni. U nedelju će dočekati Taru iz Bajne Bašte, ekipu koja na svom kontu ima bod. Susret u sportskoj hali u Raški počinje u 16:30. Takođe u nedelju, pola sata kasnije, na teren će i odbojkaši Rudara. U Baljevcu, sali osnovne škole Josip Pančić, ugostit će ekipu Antena iz Kruševca. Odbojkaši iz Baljevca su bez bodova do sada, a ovaj meč počinje u 17 časova.